Regionalni šef Ukrajinske službe bezbednosti Oleksandr Nagonečni pronađen je mrtav u oblasti Kirovograda u centralnoj Ukrajini. Portparolka lokalne administracije Julija Tkač obavestila je javnost o smrti visokog zvaničnika, preneo je ukrajinski sajt Babel. Služba bezbednosti Ukrajine i Državni biro za istrage pokušavaju da utvrde okolnosti pod kojim je nastupila smrt. Nakon što se prikupe i analiziraju sve informacije, obavestit ćemo javnost, kazala je Tkač. Ukrajinski mediji prenose da je imao prostrelnu ranu i da je telo našla njegova supruga u porodičnoj kući.